Mi nastavljamo s našim temama. Počinje priprema za zimu. Temperature su lagano u minusu i u ovo doba godine zaočekivati je snijeg i poledicu. Jesu li putne zimske službe spremne za zimu? Hoće li nas snijeg iznenaditi? Snijeg i led u novembru i decembru, kako to obično biva? Odgovore na ova pitanja potražit će kolega Nedim Puriš u tematskom javljanju koje slijedi. Nedime, još jednom pozdrav iz studija C. Pozdrav Danko tebi, iz preduzeća Rad, upravo ovo komunalno preduzeće u kantonu Sarajevo ima svoju zimsku putnu službu koja bi trebala da bude spremna, kao što si sam rekao, za led, poledicu, eventualni snijeg, ali prema nekim prognozama još uvijek nema snježnog pokrivača, ali nije isključeno ukoliko ulazimo u minus, da već naredne sedmice dobijemo na ulici poledicu i led. Da li je zimska putna služba Rada spremna? U nastavku razgovaramo sa glasnogovornikom preduzeća Rad, Mirza Ramić je sa nama, kao što vidim i grtalice, mašine, kamioni za naših leđa, pitanje je zapravo da li su spremni i da li je zapravo sve adekvatno pripremljeno za ove zimske uslove na putu. Pa evo, konkretno vrši se finalne provjere kad je u pitanju same mehanizacija, postavljaju se znači ovi pokretni dijelovi kad je u pitanju same ralice i definitivno da će do samog zvaničnog početka, odnosno 15.11. Biti spremna služba, zimska služba komunalnog preduzeća Rad za djelovanje na terenu. Konkretno, evo, aktivnosti mogu krenuti i ranije ukoliko se javi potreba za tim i dobijemo saglasnost od strane investitora. Također možemo i nastaviti nakon 15. marta kada je zvanično i okončanje same zimske službe. Opet moramo imati saglasnost od strane investitora za djelovanje na terenu. Činjenica. Gdje djelovati na terenu? Koje zapravo su te općine u kantonu Sarajevo gdje će i ove godine zimska putna služba Rada intervenisati za čišćenje snijega i leda? Evo, i ove godine, kao i prethodnih godina, aktivnosti zimske službe komunalnog preduzeća Rad realizovat će se na području 4 gradske općine, kada su u pitanju saobraćajnice od općinskog značaja, te imamo potpisane okvirne sporazume sa pomenutim općinama, te direkcijom za ceste za održavanje saobraćajnica i pješačkih prostora od kantonalnog značaja sa direkcijom za ceste. Te će se aktivnosti realizovati shodno utvrđenom planu i programu. Moramo napomenuti da općini Novi Grad isključivo je znači mašinsko čišćenje u pitanju snijega, dok za ručno održavanje trotoara, odnosno stepeništa, mostova, trgova i drugih javnoprometnih površina koje koriste pješaci, zadužena su druga preduzeća. To je bitno napomenuti, dakle i to mašinsko, ali ručno čišćenje. S druge strane, kad uzmemo dakle, to sve u obzir, imali dovoljno tih sredstava za sprečavanje nastanka leda, kakva je nabavka provedena? Pa naravno, se zove da nabavka posebnog materijala u vidu soli, odnosno frakcije, te kalcijum hlorida koji se koristi za mokri postupak, u cilju sprečavanja nastanka poledice kada su temperature ispod 0 stepeni Celzijusa, definitivno da možemo odgovoriti zadatku jer su nabavljene dovoljne količine posebnog materijala, a shodno samoj zimskoj službi ono će se dopremati shodno samim potrebama. Svakako da vodimo računa o ovim stvarima jer nabavka posebnog materijala vrši se u ovom periodu dok nema padavina, zbog olakšanja i transporta i svih drugih aktivnosti, ono što uslovno rečeno bude potrebno da se dopremi u nekom kraćem roku, definitivno će biti izvršeno kada je u pitanju sama posebni materijal u vidu soli i frakcije. Dakle, nadam se da vam se neće iznenati snijeg u novembru i decembru kao što to stoji u nekim navodima kad govorimo o zimskoj putnoj službi, ne samo vašoj, nego generalno na našim cestama. S druge strane, moram također da pitam vezano za komunalni otpad. Kako je sada situacija, je li provedena ova jesenja akcija čišćenja, odnosno odvoza kabastog otpada? Pa evo, da se referišem na to iznenađenje, definitivno da nije slučajno da MUP kantona Sarajevo, odnosno vlada, je donijela zakon da je nužno da od
1.11. svi moraju imati konkretno zimske pneumatike na svojim motornim vozilima, kako ne bi došlo do kolapsa u saobraćaju, a onda kasnije da se to referiše, odnosno fakturiše komunalnom preduzeću rad i zimskoj službi. Tako da definitivno problemi su na samom terenu, ne prilikom realizacije, nego prilikom postavljanja onih pneumatika koji su odgovarajuće za dati vremenski period. Konkretno kada govorimo o zimskoj odnosno jesenjoj akciji, ona je realizovana, još uvijek traje na području općina Ojljaš i Vogošća i teče po okončanju ove radne sedmice, odnosno jesenja akcija biti završena. Ono što imamo prilike da svjedočimo jesu svakako nemile situacije na samom lokalitetu općine Novi Grad, tačnije Dobrinja, Saraj polje, ali Pašino polje, odnosno Švakino selo, gdje bukvalno svega nakon dva dana koja su predviđena za to, izbačene su dodatne količine i izbacuju se i dalje dodatne količine i građevinskog otpada, odnosno kabastog otpada, pa onda stižu reklamacije kako nešto nije očišćeno, a u suštini evo, bilježimo takve situacije i na području Saraj polja, jučer u ulici Semira Frašti, neposrednoj blizini sportske dvorane Ramiz Salčin, izbačen je kabasti otpad peti put nakon čišćenja, odnosno nakon zvaničnog termina za odlaganje, da bi jutros dobili informaciju da preko puta osnovne škole Fatima Gunić nalazi se odložen građevinski otpad, tačnije šuta, nekih desetak vreća, tako da vjerujemo da ćemo u narednom periodu imati više onih koji prijavljuju nego onih što odlažu i definitivno da sve ove aktivnosti koje se realizuju, realizuju se shodno onim aktivnostima koje su isplanirane, da, pored ovih redovnih imamo i vanredne aktivnosti gdje doslovice za uklanjanju divljih deponija područja kantona Sarajevo na mjesečnom nivou uklonimo između 950 i 980 tona. Sve to treba da se očisti. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo toliko o aktuelnostima rada kad govorimo o čišćenju komunalnog odnosno kabastog otpada, ali i pripremu zimske putne službe u kantonu Sarajevo.